Dobrosusedski odnosi i programi prekogranične saradnje moraju biti zamajac privrednog razvoja opštine Kladovo, koja je za privrednike susedne Rumunije interesantno područje u koje mogu ulagati novac u nove investicije i u stvaranje određenih proizvodnih dobara. Jedan je od zaključaka Srpsko-rumunskog biznis foruma na kome je u Kladovskoj Vili Ruža učestvovalo 30 privrednika iz opštine Kladovo i grada Drobeta Turnu Severin. Privredne investicije obuhvataju sva ulaganja privrednog karaktera, odnosno ulaganja namenjena za povećanje osnovnih i obrtnih fondova privrede, smatra Radislav Čučulanović, predsednik opštine Kladovo. Mi smo proklamovali tri glavna razvojna pravca, jedan je mala privreda, poljoprivreda, turizam, i ovo je jedan od segmenta koji smo do sad na neki način, da ne kažem, zapostavili, ali koji smo dugo i temeljito pripremali, i ovaj biznis forum danas je zapravo početak ili začeće te ideje da privučemo investitore iz susedne nam Rumunije, da počnemo da zajednički ulažemo u ovom delu, jer smatramo da postoje komparativne prednosti, naročito kada je u pitanju rusko tržište i bescarinski izvoz robe sa teritorije Republike Srbije. I to je neka razvojna šansa i za naše prijatelje iz Rumunije koje želimo da predočimo i da krenemo tim pravcem. Inicijativa opštine Kladovo, domaćina biznis foruma, naišla je na podršku Privredne komore Rumunije, kazao je zamenik predsednika Niku Todorescu, učesnik susreta privrednika iz dve susedne zemlje. Mediul de afaceri a funcționat foarte bine. I ovo je po njegovom mišljenju nastavak saradnje koja je nažalost prekinuta 1997. godine. Sada nastavljamo na tim tragovima. Nažalost, među vremenu mnogobrojni privredni subjekti su ugašeni, prekinuli su sa radom. A ovo je prilika da se sretnemo, jer opština Kladovo i prefektura grada, to je Drobeta Turnu Severin, rade na puno zajedničkih projekata, kako kroz projekte Evropske unije kao opštine, tako i kroz neke projekte koje su usmereni ka ljudima koji posjeduju neke privatne kompanije. Tako da je ovo jedna izuzetna prilika da krenemo dalje, da nastavimo tu zajedničku saradnju, a sve sa time da se ekonomski napredak oseti i na ovoj i na onoj strani. Učesnicima biznis foruma opština Kladovo predstavila je mogućnost za investiranje u industrijskoj zoni Davidovac, gde se na površini od 5 hektara nudi infrastrukturno opremljen prostor na kome mogu izgraditi svoje pogone. To je drugi segment prekogranične saradnje nakon potpisivanja memoranduma o saradnji za uspostavljanje zajedničke mreže ROSEB inicijative u oblasti turizma u okviru programa Tri regiona i jedno iskustvo.